Pratite pregled vesti na programu radiotelevizije Stara Pauzova. Ja sam Aleksandra Kenig. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske odobrilo je održavanje najavljenog protesta opozicije i mitinga vladajućih stranaka. Za obezbeđenje oba skupa biće angažovano oko 2000 policajaca. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pozvao je danas predstavnike opozicije da poslušaju apel patrijarha Irineja i otkažu sutrašnji protest, a da rešenje za probleme nađu kroz razgovor. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je juče da srpske obaveštajne službe imaju informacije da je moguće da dođe do nemira tokom najavljenih protesta u subotu u Republici Srpskoj i uputio apel građanima, ali pre svega političkim akterima u Srpskoj, da sačuvaju mir i klone se bilo kakvih sukoba. Operativnim radom pripadnika policije u Sremskoj Mitrovici rasvetljene su 4 teške krađe i pronađene 3 osobe koje se terete za ova krivična dela. Sumnja se da su DP 19 godina i još dvojica mladića u prethodnom periodu provalili u kiosk i apoteku na području Sremske Mitrovice iz koji su ukrali prehrambenu robu, cigarete i lekove. Deo ukradene robe pronađene prilikom policijske kontrole automobila u kojem se nalazio DP u Bačkoj Palanci. Nakon zadržavanja do 48 časova i saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici, DP je određen pritvor do 30 dana. Protiv dvojice mladića je podneta krivična prijava u redovnom postupku. Direkcija za izgradnju opštine Stara Pauzova obaveštava građane da će Srem put Ruma kao izvođač radova na delu državnog puta 2A reda broj 127 na deonici Stara Pauzova-Stari Banovci od sutra do 15. juna biti obustavljen saobraćaj u ulici Svetosavskoj od centra Stare Pauzove prema Starim Banovcima i to od ukrštanja sa ulicom Kralja Petra I. Karađorđevića do ukrštanja sa ulicom Nikole Momčilovića. U cilju toga izvršeno je preusmeravanje saobraćaja na prilazima Svetosavskoj ulici i smerova Novog Sada, Nove Pauzove, Rume, kao i smjera Beograda i Starih Banovaca kroz ulicu Branka Radičevića i ulicu Pere Ninkovića. I za pomenutu privremenu izmenu režima saobraćaja postavljena je neophodna privremena signalizacija i oprema puta. Druga rata poreza na imovinu za 2016. godinu dospeva 15. maja, a pošto je 15. nedelja, rok za uplatu je ponedeljak 16. maj. S obzirom da rešenja još nisu distribuirana, iznos za uplatu druge rate identičan je prvoj, izjavila je za radioteleviziju Stara Pauzova Divna Stefanović, načelnica odeljenja za utvrđivanje, naplatu i kontrolu javnih prihoda opštine Stara Pauzova. Obveznicima su ovih dana poslate opomene za dugovanja po svim uplatnim računima, a izmene zakona o poreskom postupku dozvoljavaju plaćanje duga u više rata uz otpis kamate u celini, ali je do 4. jula potrebno podneti zahtev ovom odeljenju, platiti taksu od 780 dinara i dogovoriti se o broju rata. Na ovaj način mogu se platiti i dugovanja kod poreske uprave. Osnovci i srednjoškolci iz opštine Stara Pauzova danas učestvovali na tradicionalnom krosu RTS-a kroz Srbiju. Start u 10 časova dao je ministar prosvete dr. Srđan Verbić iz studija RTS-a. Rukovođenje takmičenjem povereno je direktorima škola i nastavnicima fizičkog vaspitanja. Kros su na terenu fudbalskog kluba Jedinstvo otvorili prvaci osnovne škole Simeona Ranicki. Procenjuje se da je u ovogodišnjem krosu učestvovalo oko 400.000 đaka i predškolaca. Učenici su bili takmičarski raspoloženi, a za svoje uspehe nagrađeni su diplomama. Ideja o osnivanju krosa Radio Beograda začeta je u jesen 1990. godine, a u zimu iste godine direktor Radio Beograda Nikola Mirkov dao je dozvolu i za pokretanje tog takmičenja. Kao najmasovnija priredba u jugoistočnom delu Evrope dobija ime cele medijske kuće Kros RTS-a. Sestrinskom zakletvom podsjetile su juče na programu u svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pauzovi povodom Međunarodnog dana medicinskih sestara i medicinske sestre Pauzovačkog doma zdravlja na odgovornost i humanost svoje profesije. Glavna sestra Slađana Grujić istakla je da su medicinske sestre i tehničari u svim ambulantama privrženi svom poslu i obavljaju ga i u brojnim stresnim situacijama veoma kvalitetno. Biti medicinska sestra je jedinstven poziv koji traži ono najlepše u ljudskom biću, a mnoge od njih tu lepotu ispoljavaju i kroz različite vidove umetnosti. Tako su se juče predstavile i poezijom, slikama, dekupažom i ručnim radovima. Društvo za afirmaciju invalida Feniks obeležilo je juče svoju krsnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog u prostorijama Sokolskog doma u Staroj Pauzovi. Obred rezanja slavskog kolača služio je Jerej Nikola Despot, a kumstvo je preuzeo Cviko Krunić. Svojim prisustvom slavu su uveličali mnogobrojni gosti, zvanice i prijatelji društva Feniks, a u programu su učestvovali dečiji hor Svetosavsko zvonce, predvođen Vladanom Bzovski, Marija Kuzmanović sa recitacijom Oseti Vido i Slobodanka Danka Stojiljković.
Sutra će u Novoj Pazovi biti održan 15. ribolovački sabor u organizaciji Udruženja sportskih ribolovaca Linjak. Sabor će otpočeti u jutarnjim časovima u dvorištu osnovne škole Sveti Sava izložbom sitnih životinja i izložbom ručnih radova Udruženja žena iz Nove i Stare Pazove, Novih Banovaca, Deča i Pećinaca. U popodnevnim časovima slijedi takmičenje u kuvanju riblje čorbe i nastupi folklornih sekcija. Sabor se organizuje u saradnji sa Srpskom pravoslavnom crkvom, mesnom zajednicom Nova Pazova i opštinom Stara Pazova. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, ujutro suvo, a tokom dana sa kišom, pljuskovima i grmljevinom. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 22 stepena. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.